Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. Gledajte ovo BN Info. Dobro večer, ja sam Rasim Pavica. Vijesti dana. Prve slike iz Gornje Maoče sa zastavama Islamske države objavili još 26. januara belgijski i holandski novinar. Do danas nije bilo reakcije nadležnih. Mještani Maoče ne znaju ništa o zastavama Islamske države i odlasku bosanskih državljana iz ovog mjesta u rat u Siriju. U nastavku suđenja Goranu Zubcu, direktoru SIPE, svjedočio Anđelko Hrgić, pomoćnik direktora SIPE. Građani Sarajeva, brojne delegacije i rodbina ubijenih, obilježili 21. godinu od masakra na Markalama. Policijske agencije sa sjedištem u istočnom Sarajevu, Sarajevu i Tuzli danas su ponovo izvršile pretrese u Gornjoj Maoči. Povod su bili medijski izvještaji o podizanju zastava Islamske države u samoj blizini granice sa Evropskom unijom. Holandski radioreporter Marcel van Stern je 26. januara u Gornjoj Maoči kod Brčkog snimio zastave Islamske države na ulazu i na kućama u ovom selu. O tome je izvijestio u reportažama za belgijske i holandske radiostanice. Reakcija nije bilo dok priča o zastavama nije prenesena u lokalnim medijima. Danas su u Gornju Maoču stigle i državne, entitetske i kantonalne policijske agencije. Glasogovornica Državne agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine Kristina Jozić potvrdila je da su danas pripadnici SIPE zajedno sa policijskim službenicima Federalnog MUPA i MUPA Tuzlanskog kantona u koordinaciji sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine u Gornjoj Maoči provjeravali da li je ko i kada postavio zastave Islamske države na ulazu u selo i na kuće. Zastave koje su novinari vidjeli i snimali od 26. januara do 4. februara ove godine više nije bilo. Na licu mjesta nisu zatečene istaknute zastave ISIL-a, a u rezultatima izvršenih provjera obavješteno je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Državna agencija za istrage i zaštitu u koordinaciji sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine nastavit će aktivnosti na utvrđivanju činjenica s ciljem rasvjetljavanja ovog događaja. Stanovnici Gornje Maoče su godinama pod istragom policijskih i obavještajnih agencija zbog sumnje da su povezani sa terorizmom. Nusret Imamović, ranije glavni autoritet, je osumnjičen u više istraga tužilaštva Bosne i Hercegovine, ali protiv njega nije nikada podignuta optužnica. Brojni stanovnici i posjetioci ovog sela iz Bosne i Hercegovine i drugih država su u međuvremenu otišli u džihad u Siriju i Irak. Nusret Imamović je 24. septembra od strane State Departmenta stavljen na listu posebno proglašenih globalnih terorista kao bosanski teroristički lider za koga se vjeruje da se sada u Siriji bori na strani Al-Nusra fronta. Sljedeće srijede pred sudom Bosne i Hercegovine počinje suđenje Huseinu Bosniću, zvanom Bilal, koji je često boravio u Gornjoj Maoči i javno podržavao Islamsku državu u svojim hudbama i javnim istupima. Stanovnike Gornje Maoče nije iznenadio današnji ulazak policijskih službenika u selo. Kažu da su na slična uznemiravanja navikli još odavno. Mještani su novinarima rekli da su zastave Islamske države bile postavljene na ulazu i na kućama u selu, ali da ih oni nisu postavili. Mještani Gornje Maoče potvrdili su danas medijima da su zastave Islamske države bile postavljene u selu, ali da su ih istakli ljudi koji ne žive tu. Zastave su, kažu, skinuli mještani koji ne podržavaju ideologiju Islamske države. Ali eto, nešto, izolovao se od zajednice, htio da napravi, da nanese štetu zajednici i isticanjem nečega što će privući pažnju i što, čime će se ocrniti ova zajednica i tako da je... Nema ga već neko vrijeme, ne boravi tu i mještanima ovim komšijama je to dosadilo i uzeli su zakon u svoje ruke i smakeli su te zastave. Stanovnici Gornje Maoče navode da su se izolovali od društva u potrezi za duhovnim mirom. Kažu i da za njih važe jedino Božiji zakoni i Božiji sud. Tvrde da ih svi uznemiravaju i da im krše ljudska prava. Mi se skupili ovdje radi svoje vjere, radi Boga. Radi Allaha, a mediji i ovi koji su htjeli, digli su to. A prije svih vas su bili Amerikanci. Mi nismo mogli spati od njih, znači dan i noć nas opsjedali. Mještani su rekli novinarima da ne znaju nikoga iz Gornje Maoče koji je otišao na ratište u Siriju. Ambasador Italije u našoj zemlji Ruggero Coria sastao se danas sa Reisul Ulemom Efendijom Huseinom Kavazovićem. Reis Kavazović podijelio je sa italijanskim predstavnikom nadu
da se evropski umjereni islam, historijski ukorijenjen u Bosni i Hercegovini, može uzeti za primjer protiv bilo kojeg oblika radikalizma i nasilja, pozivajući se u vezi s tim i na simboličnu vrijednost buduće posjete Svetog Oca Sarajevu. Na kraju je dodao kako očekivanje bosansko-hercegovačke populacije da se hitno usvoje reforme koje imaju za cilj poboljšanje života građana i približavanje Evropskoj uniji ne treba da bude zanemarano i da se mora dati nada i perspektiva ljudima koji su pogođeni dubokom društvenom i privrednom krizom. A u okviru ove teme jedna vijest iz svijeta. Jordanski kralj Abdullah II. Posjetio je danas porodicu pilota Muata, kojeg su pripadnici Islamske države živog spalili. Vlada Jordana danas je porekla navode da će kralj Abdullah II. Lično učestvovati u zračnim napadima protiv terorističke organizacije Islamska država. Informacija koja se širi putem lokalnih medija i društvenih mreža o kraljevom učešću u zračnim napadima protiv IDIL-a nije tačna, izjavio je glasnogovornik Mohamed Al-Momni. Televizija El Arabija je ranije javila kako je Jordan izvršio zračne napade na položaje Islamske države, prilikom kojih je ubijeno najmanje 55 militanata. Isti izvor prenosi da je među ubijenima princ Nineveh, jedan od viših komandanata IDIL-a. A na današnjem nastavku suđenja Goranu Zupcu, direktoru SIPE, svjedočio je Anđelko Hrgić, pomoćnik direktora za kriminalističko-istražni odjel. Hrgić je svjedočio i o tome kako je SIPA štitila ličnosti objekte u periodu dok je on bio direktor 3 godine načelnik nadležnog odjela. Sva 3 dosadašnja direktora SIPE su postupala na isti način. Specijalna jedinica SIPE nije korištena za kontrolu nemira i demonstracije. Razlika je jedina u tome što je u periodu dok je SIPA brinula o zaštiti važnih ličnosti i objekata primjenjivan sporazum o saradnji policijskih agencija sa sjedištem u Sarajevu. Taj sporazum nikada nije aktivirala Direkcija za koordinaciju policijskih tijela, iako je od 1. januara 2011. godine ona preuzela nadležnosti osoblje koje je do tada u okviru odjela SIPE brinulo o zaštiti ličnosti i objekata, rekao je danas Anđelko Hrgić, pomoćnik direktora SIPE. Te objekte je neko štitio prije nego što je formirana SIPA. Da, mi smo to sukcesivno preuzimali od Federalne uprave policije. Dakle, te objekte je prije nego što je OBL preuzeo Federalne uprave policije. Recite mi, nakon preuzimanja tih objekata, kad je, dakle, SIPA, odnosno OBL preuzeo zaštitu i obezbeđenje ličnosti i objekata, da li ste imali ikakvih kriznih situacija u tom periodu? Da li je bilo nekih napada na bilo kojih od tih zaštićenih objekata, odnosno da li je bilo blokade tih objekata? Pa moram reći, nažalost, jesmo imali takvih situacija. Mogu se sjetiti, primjer radi, mene je prva neugodna situacija na poziciji načelnika tog odjela zatekla šarena revolucija famozna. Iza toga smo imali nekoliko prosvjeda ovih udruga boraca. Zatim smo imali pred zajedničkim institucijama također neke od prosvjeda, ali nas usrećao najlošije je zapravo prošla ta šarena revolucija, vi znate svi što je tu bila posljedica. Novi sporazum o saradnji policijskih agencija sa sjedištem u Sarajevu potpisan je tek 10. juna prošle godine na inicijativu Američke ambasade u Sarajevu. Pijaca Markale u Sarajevu danas je mjesto tuge i boli. Mjesto sjećanja na 68 Sarajlija koji su izgubili živote na današnji dan pre 21 godinu od minobacačkog projektila ispaljenog sa agresorskih položaja sa područja Mrkovića. U Narodnom pozorištu održana je komemorativna sjednica povodom obilježavanja dana sjećanja na sve poginule građane Sarajeva u periodu 92. do 95. godine. Komemoracija je održana u organizaciji Skupštine kantona Sarajevo, Gradskog vijeća Sarajeva i općinskih vijeća sa područja kantona Sarajevo. Prisutni su potom minutom šutnje i molitvom odali počast stradalima. Merisa Karović-Babić, magistrica historijskih nauka i uposlenica Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Sarajevu, dotakla se aktualnog suđenja Ratku Mladiću, kojem se između ostalog na teret stavlja i masakr na Markalama. Slikovitim opisima generala Ratka Mladića, Sarajevo je predstavljeno kao ažvajna glava, koju treba staviti u prsten da iz njega može imati izlaza samo onaj koga ćemo mi pustiti. O važnosti kolektivne memorije i iskustvima iz prošlosti govorio je gradonačelnik Sarajeva. Mi se trebamo prisjećati tih dana
jer treba uvijek imati na umu da se neke stvari mogu i ponoviti. Jer, nažalost, povijest se ponavlja, a mi ljudi ne izvlačimo dovoljno iskustva iz te povijesti, iz tragedija kroz koje mi prolazimo. Nakon komemorativne sjednice upriličeno je odavanje počasti i polaganje cvijeća na spomen obilježju poginulim Sarajlijama na pijaci Varkale. Članovi porodica, žrtava, preživjeli, brojne delegacije i građani Sarajeva su odali počast stradalima. A proći nekako, zaboraviti nikako. A poslije 21. teškom, svaki mjesec dana, dva, dolazim ovdje, obiđem i vraćam se. To mi je teško, najgore bude ti dana. Došli smo, jer jučer smo gledali film u školi vezan za rat i opsadu Sarajeva 92. godine i dalje, pa smo odlučili da danas dođemo i odamo počast, položimo cvijeće da se prisjetimo tih trenutaka i onoga kroz što su naši roditelji i porodica starija prošli. Varkale su tokom opsade Sarajeva, kao i danas, bile i mjesto susreta prijatelja, te mjesto stvaranja novih i obnavljanja starih poznanstava. Nova vlada Federacije Bosne i Hercegovine u punom kapacitetu mogla bi profunkcionirati u drugoj polovini februara, najavila je Lidija Bradara, predsjedavajuća Doma naroda parlamenta Federacije. Ukazala je da se na uspostavu vlasti predugo čeka, iako misli da aktuelni proces uspostave vlasti za razliku od ranijih godina ide puno brže. Ja mislim da ne bi trebalo biti problema oko toga. Oko tih pitanja razgovara intenzivno naš predsjednik i hrvatski član predsjedništva dr. Čović. Ja se nadam da su ti razgovori i pregovori pri kraju i da ćemo mi uskoro imati postignut konsenzus oko sastava federalne vlade. Na dobrobit svih građana Federacije Bosne i Hercegovine, kako bi stranke i dužnosnici koji su dobili povjerenje na izborima napokon mogli preuzeti odgovornost za ono što su i građani birali. Ja mislim da mi svi trebamo biti svjesni situacije u kojoj se Federacija trenutačno nalazi i da trebamo biti spremni i na kompromise, i mislim da pozicije koje traži Hrvatska demokratska zajednica, to su pet pozicija iz reda hrvatskog naroda i jednu poziciju iz reda srpskog naroda. Mi nismo rekli da je to pozicija za SNSD, ili to može biti SNSD, ali može biti neki predstavnik srpskog naroda kojeg će predložiti Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. Gledajte centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Sjedi Vox Populi i Mimo Šahin Pašić. Hvala lijepa, poštovanje dragi gledalci. Pričao sam jučer o mladoj profesorici iz Banja Luke, Ani Vuković, koja je mimo zakona u petom mjesecu trudnoće ostala bez posla u tamošnjoj ekonomskoj školi. Nažalost, malo, veoma malo je hrabrih ljudi koji će kao Ana boriti se za svoja zakonom utvrđena radna prava. Ana je početkom školske 2013. i 2014. po javnom konkursu primljena na radno mjesto profesor ekonomske grupe predmeta. Prošle godine u junu iznenada je prekinut radni odnos. Njeno radno mjesto ostalo je upražnjeno samo dva mjeseca.